Islamska zajednica podržala prijedlog Komšića i Bečirovića. Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini je podržala inicijativu članova predsjedništva Bosne i Hercegovine Denisa Bečirovića i Željka Komšića da se napokon usvajanjem državnog zakona riješi pitanje državne imovine. Kao vjerska zajednica zainteresovani smo za rješavanje ovog pitanja koje opterećuje ukupne odnose u društvu i državi na način koji će osigurati da državna imovina bude korištena u korist svih građana Bosne i Hercegovine. Na svakom njenom dijelu izjavio je za agenciju MINA direktor Uprave za vanjske poslove i dijasporu Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Muhamed Jusić. U komentaru rješenja koje su predložili članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine, Jusić je istakao da se Islamska zajednica nada da će usvajanjem zakona o državnoj imovini biti postavljene osnove da se pravedno pristupi i rješavanju pitanja restitucije. Neprihvatljivo je da od svih zemalja nastalih raspadom Jugoslavije sve ove godine samo u Bosni i Hercegovini nije riješeno pitanje restitucije imovine vjerskih zajednica i svih drugih obespravljenih vlasnika. Nadamo se da će se rješavanjem ovog pitanja u demokratskoj proceduri i na ustavnim principima uz podršku svih domaćih i međunarodnih aktera rasteretiti ukupni odnosi u državi i još jednom potvrditi suverenitet države, što će bez sumnje doprinijeti ukupnoj relaksaciji političkih, ali i društvenih odnosa za koje je Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini zainteresovana, poručio je direktor Jusić. Prema unutrašnjem uređenju Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, Uprava za vanjske poslove i dijasporu obavlja upravne i druge poslove rijaseta na području odnosa s drugim vjerskim zajednicama, državnim i međunarodnim institucijama, drugim islamskim zajednicama i predstavljanja islamske zajednice koji se odnose, između ostalog, i na saradnju sa institucijama Bosne i Hercegovine, saradnju sa parlamentarnim i drugim političkim strankama u Bosni i Hercegovini, saradnju sa međunarodnim predstavnicima u Bosni i Hercegovini i saradnju sa nevladinim organizacijama u Bosni i Hercegovini. Ministarstvo vanjskih poslova Kine reagovalo na sukob između Palestine i Izraela. Ministarstvo podsjeća kineske državljane da za sada ne putuju u Palestinu i Izraela, tamošnji kineski građani treba da što manje izlaze napolje. Portparolka Ministarstva vanjskih poslova Kine danas je na redovnoj konferenciji izjavila da je zbog eskalacije situacije u pojasu Gaze Ministarstvo vanjskih poslova odmah aktiviralo mehanizam za vanredne situacije i koordiniralo sa tamošnjim institucijama da pruže pomoć kineskim građanima u Palestini i Izraelu. Ministarstvo istovremeno podsjeća kineske državljane da za sada ne putuju u Palestinu i Izrael, a tamošnji kineski građani treba da obrate posebnu pažnju na lokalnu situaciju i što manje izlaze napolje i ako su u problemu, kontaktiraju ambasadu za pomoć. Kineska ambasada u Izraelu i kancelarija u Palestini kontaktiraju sa lokalnim kineskim građanima, dajući sve od sebe da im pruže pomoć i osiguraju njihovu sigurnost. Na osnovu sadašnje situacije Kina smatra da je najvažnije što prije prekinuti vatru, zaštititi civile i spriječiti eskalaciju sukoba. Portparolka Ministarstva vanjskih poslova Mao Ning istakla je da nema izlaza u nasilnom reagovanju na nasilje. Međunarodna zajednica treba da poklanja više pažnje palestinskom pitanju i unapređuje mirovne pregovore između Palestine i Izraela, poručuju iz Ministarstva vanjskih poslova Kine. Inače također zajedno sa međunarodnom zajednicom uložiti napore u zaštiti mira i pojasu Gaze. Kurti, Radojičić je Vučićev Arkan. Nepobitno je utvrđeno da je naoružanje i borbena obuka srpskih profesionalaca koji su napali selo Banjska u Zvečanu iz Srbije. Kosovski premijer Albin Kurti izjavio je za podgoričku pobjedu da je odgovornost Srbije za agresivni napad kriminalnih i terorističkih grupa iz Srbije ne samo na policiju Kosova nego i na samu državu nesporna. Nepobitno je utvrđeno da je naoružanje i borbena obuka srpskih profesionalaca koji su napali selo Banjska u Zvečanu iz Srbije. Sve zaplijenjeno oružje proizvedeno je u Srbiji, stiglo je iz Srbije i po vrsti i količini bilo dovoljno za cijelu jednu vojsku, rekao je Kurti. Na pitanje da li očekuje da Milan Radojičić zaista bude izručen Kosovu, on je kazao da svi teroristi koji su uspjeli da pobjegnu moraju biti predati vlastima Republike Kosovo, prenose vijesti. Organizacija Civilna odbrana i Sjeverna brigada moraju biti proglašene terorističkim organizacijama,
i od strane naših prijateljskih, partnerskih i savezničkih zemalja, dodao je Kurti. Mali Putin u Beogradu mora da ima svog malog Prigožina na Kopaoniku ili, ako se vratimo malo dalje u prošlost, paralela se nameće novi Sloba u Beogradu ima svog novog Arkana na Kosovu. Države koje imaju kompleks superiornosti kada se smanjuju ili oslabe, postaju opasne. Srbija je u tom smislu kao Rusija, rekao je premijer Kosova. Na pitanje šta je tačno bio cilj napada na selo Banjska, Kurti je naglasio da na temelju zapljenjene dokumentacije ovaj teroristički napad je bio dio većeg plana. Čiji je cilj bio pripajanje sjevera Kosova i to koordinisanim napadom na 37 različitih položaja, namjera je bila uspostaviti koridor ka Srbiji kako bi se omogućilo snadbijevanje oružjem i trupama. Nakon poraza oružanog napada paravojnih formacija predvođenih Milonom Radojičićem, marširanjem i gomilanjem srpske vojske na granici sa Kosovom Srbija nastavlja da prijeti teritorijalnom integritetu naše države, kao i međunarodnom vojnom prisustvu u Republici Kosovo, rekao je on. Na pitanje o priznanju Milana Radojičića da je opremu nabavio u Tuzli, Kurti je bio kategoričan da je to srbijansko oružje. Mnogo zapljenjenog oružja i druge opreme korištene u terorističkim napadima proizveli su srpski državni proizvođači vojnog oružja. Oružje i ostala oprema koja je korištena i koja je bila u posjedu terorističke grupe proizvedeni su u državnim fabrikama vojnog naoružanja Sloboda u Čačku i Zastava Arms u Kragujevcu. Zapljenjeno i izloženo oružje pokazuje da je riječ bila o planu za krvoproliće na Kosovu, koje je podrazumijevalo još mnogo ubistava. Na sreću, zahvaljujući profesionalizmu naše policije, taj krvavi scenario je spriječen. Ipak, pripadnici ove kriminalne i terorističke grupe ubili su našeg policajca na dužnosti policijskog narednika Afrima Bunjakua u zasjedi. Dio terorista je ubijen ili ranjen tokom konfrontacije, dok je dio pobjegao, objasnio je on. Kurti je naglasio da su u cijelu akciju bile uključene osobe optužene za kriminalne aktivnosti i sankcionisane od strane Sjedinjenih Američkih Država i Ujedinjenog Kraljevstva. Ta su lica pod istragom naših pravosudnih institucija, a možete ih često vidjeti rame uz rame u Beogradu i Raškoj za stolom sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Vjerujem da je i ovo važan dokaz direktne umješanosti države Srbije u napad od 24. septembra, zaključio je Kurti.